Kao odgovor na ekonomsku krizu koja je pogodila skoro cijeli svijet, svaka od zemalja morat će samostalno da se prilagođava i traži adekvatna rješenja. Diskusija učesnika zemalja članica konstituencije, posebno predstavnika Svjetske banke i MMF-a, ne sadrže ohrabrujuće vijesti. Enormni rast cijene hrane i energenata neće biti samo u ovoj, nego će se to prenijeti i u narednu godinu, što je, poručuju, ozbiljan izazov. Naše zemlje, gotovo one zemlje koje nisu članice Europske unije, susresti sa problemom obezbeđivanja finansijskih sredstava na međunarodnom finansijskom tržištu. Teško je reći šta je za Bosnu i Hercegovinu veći izazov, a da je zastavna mogućnost pristupa međunarodnim finansijskim tržištima ili ovako visok rast cijena hrane i energenata. Ono što moram da kažem da su vlasti u Bosni i Hercegovini mnogo toga radile na rješavanju ovih problema. Ovo ograničavanje kao i vrlo sličnim mjerama kao što se to rade neke druge zemlje i u Europi i članica naše konstituencije, od ograničavanja cijena, ograničavanja marže, obezbeđivanja sredstava direktnim intervencijom pojedinim grupacijama društva. Iako procjene govore da će se čak oko 50 miliona ljudi u svijetu suočiti sa nestašicom hrane, učesnici današnjeg sastanka imaju isti cilj. Obuzdavanje inflacije, obezbeđivanje energetske stabilnosti i rast investicija. Ono što je važno da se kaže da je Svjetska banka u Bosni i Hercegovini zajedno sa donatorima u proteklih 30 godina investirala preko 3 milijarde američkih dolara putem realizacije oko 120 projekata. To je itekako značajno. Značajno je reći da je oporavljeno, odnosno izgrađeno preko 60 škola, preko 18 bolnica, preko 500 km putne mreže je konstruirano, uključujući i tunele i preko 50 mostova. Ovo zaista produbljuje i unapređuje naše odnose. Od prvih dana pandemije do rata, preko rata u Ukrajini do današnjeg dana, fond je zaista pružao, naporno radio da pruži podršku svim zemljama koji su dio ove konstituencije. Sastanak konstituencije kojoj pripada BiH sa Holandijom i Belgijom na čelu trebalo je da bude održan u junu 2020. godine u BiH, ali je odgođen zbog pandemije virusa korona. Učesnici sastanka, kako je planirano, sutra će obići ključne zanimljivosti i projekte Svjetske banke u BiH.